Skupština gradske opštine Vranjska Banja nakon održane 9. sednice uspostavila je novo rukovodstvo, budući da su u vlast ušli članovi Socijalističke partije Srbije. Novo imenovanje i preraspodela funkcija novim koalicionim partnerima zapravo predstavlja početak realizacije dogovora učešća socijalista i naprednjaka u vlasti na teritoriji Vranja. Mesto predsednika gradske opštine Vranjska Banja pripala je Draganu Sentiću iz Srpske napredne stranke, koji je obavljao funkciju zamenika predsednika opštine u prethodnoj strukturi. Prema koalicijonom sporazumu, mesto zamjenika predsjednika gradske opštine pripalo je potpredsjedniku gradskog odbora socijalista Predragu Milenkoviću. Socijalisti su dobili jedno mesto u opštinskom veću na kome će se naći Ivica Milenković, kamerman Radio Televizije Vranje. Gradska opština Vranjska Banja nastavit će realizaciju započetih infrastrukturnih procesa i strateških opredeljenja vlasti u cilju poboljšanja turističke ponude i dovođenja investitora, rekao je novo izabrani predsjednik ove opštine Dragan Sentić. Budući da je na novu funkciju došao sa mesta zamjenika predsjednika opštine Vranjska Banja, Sentić je upoznat sa započetim projektima i strateškim opredeljenjem vlasti. U tom pogledu najavljuje oporavak hotela Železničar i prva radna mesta u rasadnicima. U zgradi Vlade Republike Srbije danas će biti potpisan ugovor o sufinansiranju projekta građevinski radovi na objektu Sigurne kuće u Vranju u iznosu od oko 810.000 dinara. Ugovor će potpisati predstavnici Odbora za ljudska prava Vranje, čiji je projekat podržan u okviru javnog konkursa Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i u okviru aktivnosti koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Projekat je jedan od 10 podržanih u Srbiji, a predviđa sređivanje zgrade i dvorišta regionalne sigurne kuće, koja je dostupna ženama i deci žrtvama nasilja. U maloj sali Skupštine grada održan je drugi sastanak organizacionog odbora Minigitarijade, kojim je predsedavao gradonačelnik Slobodan Milenković. Utvrđena je satnica i dogovoreno da 2. juna, za kad je predviđeno održavanje ovog događaja, od 17 do 18 sati bude održan defile motociklista, a otvaranje Gitarijade bude u 20 sati. Najavljeno je učešće preko 300 motociklista i precizirana maršruta kretanja, koja će se odvijati od sportske hale, bulevara Avnoja Stefana Prvovenčanog, Beogradske partizanske, Trga Republike, Cara Dušana, Nemanjine, Parijske komune i sportske hale. U toku je prijavljivanje bendova koji će se takmičiti na mini gitarijadi. Učenici gimnazije Bora Stanković postigli su veliki uspeh na takmičenju Nacionalna geografska olimpijada, organizovanog od strane Regionalnog centra za talent ispred Ministarstva prosvete. Vranjski gimnazijalci osvojili su 4 druga i 3 treća mesta na ovom takmičenju, koje je trajalo od 19. do 21. maja u Beogradu. Na svetskom kupu održanom u Budimpešti od 18. do 21. maja reprezentacija Srbije osvojila je 7 zlatnih medalja u oštroj konkurenciji od 2500 takmičara iz 37 zemalja sveta. Ivana Davidović, takmičarka kickboks kluba iz Vranja u kategoriji do 56 kg u disciplini low kick, ubedljivom pobedom u finalu protiv Nikole Peroni iz Italije osvojila zlatnu medalju. Njen klubski kolega Marko Dinčić u kategoriji do 60 kg u disciplini K1 ukitio bronzanom medaljom. Vreme danas promenljivo oblačno i nestabilno vreme. U drugom delu dana biće uslova za pljuskove, koji će biti praćeni grmljavinom.